pratite Dan uživo. U Londonu se danas i sutra održava peti samit Zapadnog Balkana u okviru Berlinskog procesa. U fokusu su ekonomija, bezbednost i politička saradnja. Tokom emisije bit ćemo uživo u Londonu, gde je reporterka N1 Tina Jelin Dizdar, a gošća Dana uživo je generalna sekretarka Evropskog pokreta u Srbiji Suzana Grubješić. Dobroveče, hvala što ste s nama. Dobroveče, hvala na poziv. Nažalost, po region koji je u fokusu samita u Londonu, iz Londona stižu politički mnogo dramatičnije vesti i time ćemo pokušati da se bavimo u današnjoj emisiji. Ali za početak da vas pitam, imali smo ovog proleća dugo očekivani, odnosno puno se očekivalo od samita u Sofiji, koji je bio prvi tog formata nakon 15 godina. Onda smo dobili najavu da bi se takvi skupovi mogli održavati u nekom tempu od 2 godine u buduće. Od 2014. imao Berlinski proces gde se lideri Zapadnog Balkana okupljaju svake godine. Šta dobijamo umnožavanjem ovakvih foruma? Treba budemo realistični kad govorimo o dometima ove čitave zapadno-balkanske agende koja je ove godine bila zaista intenzivna. Šta možemo da očekujemo? Ja se nadam da se proširenje definitivno vratilo na dnevni red i da će svaka zemlja u skladu sa svojim sposobnostima, znanjem, umećem napredovati u ovom procesu, da neće biti zaustavljanja. Ne bi trebalo da se proširenje pretvori u zaustavljanje Zapadnog Balkana. To se upravo desilo, nažalost, na poslednjem samitu Evropske unije u 28. i 29. juna u Briselu, kada su svi očekivali da će Makedonija dobiti datum za otpočinjanje pregovora i da će dobiti Albanija. Ni Makedonija ni Albanija to nisu dobile. Dobile su uslovni datum juni sledeće godine za otpočinjanje pregovora. Srbija je dobila otvaranje 2 poglavlja, Crna Gora 1. To su mali... Nadali smo se 5? Nadali smo se i bilo je spremno 5, ali 2 su ovaj put samo otvorena. Tako da to su sve mali koraci u procesu proširenja koje bi trebalo ubrzati. Jer Evropska unija na kraju treba da izvaga šta je veća cena koštanja. Da li to što Zapadni Balkan držite izvan EU ili primite zemlje Zapadnog Balkana bez obzira na to što nisu 100% spremne. A nijedna zemlja ni ranije nije bila 100% spremna, pa su iz raznih drugih razloga primljene u Evropsku uniju. Ali kako vam se čini u svetlu, evo 10 meseci govorimo o tom horizontu članstva koje se posle godina, sušnih godina, konačno je, eto, tema je barem postalo. No. Kako vam se čini to umnožavanje foruma na kojima govorimo o integracijama, najavljivanje narednih za godine ispred nas, da li zapravo je samo članstvo u Evropskoj uniji samim tim dalje? Što se tiče berlinskog procesa, on je ipak premostio tu pauzu u proširenju koja je nastala 2014. godine. U stvari, pošteno bi bilo reći, nastala 2013. nakon prijema Hrvatske. Ali setite se izjave tadašnjeg predsednika i sadašnjeg, ali i tada je stupio na dužnost Jean-Claude Juncker, koji je rekao do kraja 2019. za vreme mog mandata u komisiji neće biti prijema novih zemalja. Dakle, tada je proširenje sklonjeno sa stola i osmišljen je berlinski proces na inicijativu kancelarke Merkel, koji sada, evo, nakon 4 godine možemo da kažemo da je bio odlična dopuna procesu proširenja, jer procesa proširenja u suštini nije ni bilo do ovog samita u Sofiji i do strategije o proširenju koja je u februaru napravljena i predstavljena, kada se proširenje ponovo stavilo na dnevni red. Dakle, ali da budem jasna, niti je berlinski proces zamena za proširenje, niti ova connectivity agenda može da bude zamena za proširenje, to su dopune, jer Evropska unija još uvek vaga i neki misle da ukoliko date, recimo, Makedoniji datum za otpočinjanje pregovora, da ste malte ne primili u članstvo. Ne žele čak ni to da urade. Ovaj put su blokirale Holandija, Francuska i Danska. Sledeći put može neka druga zemlja. A kad kažete ne žele da daju, da li su razlozi unutar politički za svaku od tih zemalja koja se protiv? Jesu, najviše. Pa u pitanju su političari, oni vode računa u svom biračkom telu, treba da im se obrate i da kažu, evo, jedna od balkanskih zemalja se približava. Dakle, proširenje nije popularno u zemljama članicama Evropske unije. Naprotiv, kad pogledate eurobarometar, vidite da je to 2/3 od ispitanih u Nemačkoj, u Holandiji, u Francuskoj se protive prijemu novih članica. A političari koji se nalaze na čelu ovih zemalja moraju da vode računa pre svega o raspoloženju svojih građana. A drugo, da ne zaboravimo, imamo izbore za Evropski parlament u maju sledeće godine. Tu sad opet svi pozicioniraju
francuski predsjednik Macron prvi put sad izlazi na evropske izbore sa svojom strankom, očekuje odličan rezultat, on ne može sebi da dopusti da proširenje bude deo agende. Sami ste rekli da je proširenje sklonjeno sa stola, ne samo da je sklonjeno sa stola, nego i komesar koji se time bavi se ne zove komesar za proširenje, nego pregovore o proširenju. I susjedsku politiku. Da. Danas je Johannes Hahn također u Londonu, koji je rekao da su zemlje Zapadnog Balkana u proteklih nekoliko meseci ostvarile mnogo na putu integracije u Evropsku uniju. Hahn je odgovarao na pitanje o ključnim problemima balkanskih zemalja na putu ka članstvu, ali i o odluci o viznoj liberalizaciji za građane Kosova. Među ključnim problemima su politička volja, odlučnost i spremnost da se deluje, ali mislim da je ipak učinjen određeni pomak. Što se tiče vizne liberalizacije za građane Kosova, nadam se da ćemo odluku doneti pre letnje pauze. Koliko sadržine vidite u ovoj kratkoj izjavi komisara Hahna? Da li je to mnogo o čemu on govori, mi jednostavno ne vidimo? Pa dobro, iz ugla njegovog posla to je možda mnogo, ali iz ugla zemalja koje pristupaju, iz ugla Srbije koja se u ovom procesu nalazi od 2000. godine, znači 18 godina, jer ne zaboravimo, nije 2014. nulta godina za evropske integracije Srbije, nego je sve krenulo još samitom u Zagrebu novembra 2000. Znači iz našeg ugla 18 godina je mnogo. Koliko će još trajati, ne znamo, jer sve više se, odnosno, da budem preciznija, sve manje se pominje strategija o proširenju, koja je jedini dokument koji nam je dao taj indikativni datum 2025. godinu kao moguću godinu pristupanja Srbije i Crne Gore. A kakva bi bila percepcija tog dokumenta da nije ta vremenska odrednica uopšte korištena u njemu? Pa bio bi koristan, ali uz tu vremensku odrednicu on je dobio na snazi. Međutim, žalosno je što su se svi potrudili, a pre svega zemlje članice, da sruše kredibilitet te strategije, ali samim tim i kredibilitet komisije, Evropske komisije. Došli smo u jednu malo čudnu situaciju da zemlje kandidati treba brane Evropsku komisiju od zemalja članica, jer komisija je ta koja je uvek izlazila i pravila korak napred u procesu proširenja i u krajnjoj liniji i ovaj samit koji se desi u Sofiji 15 godina nakon Soluna je takođe rezultat ne samo bugarske agilnosti i spremnosti, već i rada Evropske komisije na tome, zajedničkog rada. Kad govorimo o kredibilitetu, domaćin skupa je London, odnosno Velika Britanija, zemlja koja je na pola puta da izađe formalno iz Evropske unije. Generalno, koji je interes domaćina za ovakve skupove kad je berlinski proces u pitanju? Interes Londona je da ostane prisutan u Evropi, na Balkanu, to je nesumnjivo, a to nije jedini paradoks. Sljedeći samit će biti u Poljskoj, u Varšavi, u zemlji protiv koje je Evropska komisija aktivirala član 7 Lisabonskog sporazuma, takozvanu nuklearnu opciju zbog reforme pravosuđa, nedostatka vladavine prava. Dakle, to jesu sve paradoksi s kojima, i odnosno, to se kaže da je fleksibilnost Evropske unije, da u raznim situacijama može različito da postupa, ali mi treba da se prilagođavamo, da budemo prisutni svuda gde se o nama radi. Ako se tiče nas, da, i u London, i u Varšavu, i nakon Varšave, ne znam gde. Inače, trebalo je da ovo bude poslednji samit. Poljska se prijavila, ona će napraviti sljedeći samit, baš kao što je o proširenju, sljedeći samit bi trebalo bude u Zagrebu za dve godine. A od koga zavisi da li će se ovakvi forumi produžavati? Ako Poljska iskazala zainteresovanost, pretpostavljam da što se tiče zemalja Zapadnog Balkana, jasan je interes da se proces nastavi. Ko nekako aminuje takve odluke? Proces treba da se nastavi, tu nema nikakve dileme. S obzirom da nije baš jasna struktura ko stoji iza berlinskog procesa u nekom sistemskom smislu. Pre svega je to bila inicijativa Nemačke i kancelarke Merkel i rekla sam šta je osnovna funkcija bila berlinskog procesa, da tu prazninu u procesu proširenja popuni, što je uspešno uradio. To se vidi po tome što je konektiviti agenda iz berlinskog procesa prebačena u Sofiju. E sad, treba, pošto je ostala praznina, treba i berlinski proces napuniti sadržajem. Tako da ovo što vidimo danas da je na dnevnom redu u Londonu, bojim se da neće biti nekih konkretnih rezultata nakon ovoga, jer svaki prethodni samit je završavao i potpisivanje međudržavnih sporazuma, ugovora
i o regionalnoj kancelariji za mlade, Rajko, i o transportnoj zajednici. Trebalo bi sad sekretarijat da se otvori u Beogradu. I obezbeđena su i sredstva za neke projekte. Realizacija nekih projekata je počela i 2015. i 2016. i tako dalje. A sada opet neku novu sadržinu treba dati Berlinskom procesu. Danas vidimo da će se sutra pričati dosta o ekonomiji, o poslovnom okruženju, o preduzetništvu. To su dobre vesti. Danas je takođe vest da će Britanija odvojiti nekih 10 miliona funti za digitalnu agendu za Zapadni Balkan, ali je to nedovoljno. Recimo, trebalo je 4 deklaracije budu potpisane, pa onda čujemo da deklaracija za Rekom neće biti iz tehničkih razloga, pošto nisu dobili saglasnost svih danas potpisana. Tako da, pošto se zove proces, znači nije događaj nego proces, nadam se da ćemo vremenom popuniti ovu prazninu koju je Connectivity agenda imala u samom berlinskom procesu. Pitaću vas detaljnije o dometima celog procesa. Međutim, počeli smo priču o domaćinima ovakvih skupova, pa sad s obzirom da je London domaćin i da je u toj specifičnoj situaciji u odnosu na druge evropske metropole, a dolaze dosta dramatične političke vesti, unutrašnje političke što se tiče Velike Britanije. Kakvu senku na skupu bacaju ostavke ministra za Brexit, sinoć i sad pre sat vremena ministra spoljnih poslova, koji nije ni prisustvovao sastanku sa svojim kolegama koji je bio predviđen u okviru berlinskog procesa? Da, dok su kolege sa Zapadnog Balkana imale sastanak, Boris Johnson je pisao ostavku, pretpostavljam. Pa, Britaniji je najbitniji Brexit. Britaniji samit Zapadnog Balkana sigurno nije u vrhu liste prioriteta. To sam videla i danas po izveštavanju njihovih medija. Dobro je da se dešava, sve je u redu, ali Britanija je zaokupljena Brexitom i stvari ne idu baš tako glatko. Boris Johnson je 7. ministar koji je podneo ostavku vladi Tereze May u poslednjih 8 meseci. I sve ostavke su vezane za Brexit, za neslaganje oko toga na koji način će Velika Britanija i nakon izlaska u martu sljedeće godine ostati vezana za Evropsku uniju, da li će ostati deo carinske unije, jedinstvenog tržišta ili ne. O tome se pregovara sa Briselom. Koliko ta nestabilnost u Londonu potresa Brisel i kako to može da utiče na percepciju proširenja i na generalnu temu proširenja? Pa Brexit je bio geopolitički zemljotres. Prvi put u istoriji dešava se da jedna država članica pregovara o izlasku. Taj scenario sigurno niko nije unapred smislio, ali sve je bilo jasno kada je premijer Cameron to obećao. I obećanje je morao na kraju i da ispuni pod pritiskom populističkih, ksenofobičnih, rasističkih glasova u samoj Velikoj Britaniji, jer Velika Britanija se nijedne sekunde nije našla pod udarom migrantske krize, onakvom kako je prošao ostatak Evrope, pa i ovaj naš region ovde, ali strah i percepcija ljudi o migrantima je dovela do Brexita. Ostrvo želi da ostane ostrvo bez formalnih veza sa kopnom. Vratimo se berlinskom procesu. Načeli ste neke teme šta je do sada u procesu urađeno. Šta je učinjeno između dva samita, između Trsta prošle godine i Londona danas? Između dva samita nije mnogo toga učinjeno, zašto rekla sam da je taj srž i suština berlinskog procesa, ta connectivity agenda, povezivanje prebačena u Sofiju. To je bio ključni ne događaj, ali logično je. Naprosto imate samit o proširenju da ovu agendu povezivanja prebacite tamo. Povezivanje se odnosi na povezivanje zemalja unutar regiona i na njihovo povezivanje sa Evropskom unijom. Čitava stvar je odlično osmišljena, ali realizacija malo ide sporije nego što su svi očekivali, zato što je konstatovano da konvergencija Zapadnog Balkana sa Evropskom unijom u ekonomskom smislu, u smislu infrastrukture, transporta, elektromreža, nije dovoljna i da će to trajati godinama i godinama ukoliko se, ili decenijama, što je još gore, ukoliko se nešto tu ne uradi. Tako da su obezbeđena i odvojena sredstva, 1 milijarda iz predpristupne pomoći, 4 milijarde od međunarodnih finansijskih institucija. Na samitu u Sofiji je dodano još 190 miliona grantova, recimo za drugu deonicu i drugu sekciju autoputa Niš-Priština, za plavu magistralu i tako dalje. Znači, postoji dosta konkretnih projekata o kojima se radi. Ali ja bih recimo rekla i da je berlinski proces uspeo da reši neke
bilateralne ovde sporove koji su postojali, to dva, demarkaciju granica Kosova i Crne Gore, pa Crne Gore i Bosne i Hercegovine, ali najveći uspeh ne samo Berlinskog procesa, nego procesa proširenja jeste postizanje sporazuma Grčke i Makedonije oko imena. Posle 68 godina je albanski premijer došao u Beograd, recimo, i to je u okviru Berlinskog procesa. Dakle, uspeha ima, ali opet suština treba da bude na proširenju i uvek treba da insistiramo na politici proširenja, jer je to ono što i Srbiju i sve ostale zemlje u procesu treba najviše da interesuje. Kad je u pitanju proširenja, ali ne samo proširenje, mi se u dnevnoj politici više spominjamo, ako ne, da se više bavimo pitanjem Kosova. To naravno povezuje i Kosovo i Srbiju na evropskom putu. Od prvog dana samita u Londonu, uoči samog početka, odnose Srbije i Kosova komentarisao je ministar spoljnih poslova u kosovskoj vladi Bedžet Pacoli. On kaže da je veoma radostan što je Kosovo na petom skupu u okviru Berlinskog procesa ravnopravan učesnik sa ostalim zemljama, a da su na stolu interesantne teme za diskusiju. O povlačenju priznanja nezavisnosti Kosova kaže nema nikakvih potvrda. Nema povlačenja, nema nikakvih problema sa zemljama koje su priznale nezavisnost Kosova. Nismo primili nikakve note o povlačenju priznanja. Svi naši prijatelji su sa nama, svi do jednog. Nastavljamo razgovor u danu uživo. Generalna sekretarka Evropskog pokreta u Srbiji Suzana Grubješić. Komentarišemo Berlinski proces. Načeli smo sad i temu Kosova. U jednom periodu smo slušali, kada su u pitanju evropske integracije Srbije, slušali smo da su pitanje Kosova, odnosno rješavanje pitanja Kosova i evropske integracije nezavisni procesi. Pa smo zatim čuli da je rješavanje pitanja Kosova neophodan preduslov za napredovanje na evropskom putu, a onda da to svakako i nije jedini uslov. Sada sve nekako češće možemo čuti stavove da čak ni ranijim regulisanjem odnosa između Beograda i Prištine mi danas ne bismo bili bliže Evropskoj uniji. Kako posmatrate to menjanje fokusa u trouglu Beograd-Brisel-Priština? Od proglašenja nezavisnosti Kosova, Kosovo jeste stavljeno na dnevni red u procesu integracija. Bilo je moguće, ne baš previše uspešno, ići na dva koloseka i Kosovo i Evropska unija, ali ta dva koloseka su odavno postala jedan. Bez rešenja tog pitanja nema ubrzanja procesa evropskih integracija, ali ja sam također rekla, mi da rešimo pitanje Kosova sutra, mi nećemo ući u Evropsku uniju. To je svima jasno. Ali bez rešenja kosovskog pitanja naše evropske integracije će biti zamrznute. Tako da svakako ostaje pitanje broj jedan, to je specifičnost koju Srbija ima, a sve ostale zemlje koje su u procesu pristupanja, fokus je na vladavini prava, na ekologiji i na drugim poglavljima koje se ovde retko pominju, recimo na konkurenciji, državna pomoć, sve su to važne stvari za unutrašnji preobražaj svake zemlje i za njeno prilagođavanje standardima, propisima i principima na kojima počiva Evropska unija. A da li vidite prostor i snagu da se te teme da se bavimo više tim temama onog trenutka kada, recimo, postignemo pravno obavezujući sporazum, a nekako vremenski nam se stalno nameće da će to biti pa naredni godinu i po dana? Da, naravno. Ja mislim da su to teme koje živo znače. O tim temama je trebalo i ranije pričati, jer u pitanju je proces. Recimo, ekologija je tema koja će nas koštati najviše. Treba nekih 10 do 15 milijardi evra investicije u narednih 10 godina da bi se Srbija približila ekološkim standardima. Ali to, kako da vam kažem, to nije politička tema par excellence koja ima toliki prostor i u medijima i u javnom mnjenju uopšte, a vrlo je značajna za naš, ne za proces integracije, nego za pretvaranje Srbije u jednu normalnu, ekološki čistu i zdravu državu u narednom periodu. Konkurencija, recimo, državna pomoć, to sve iziskuje ozbiljne debate, otvaranje dijaloga, civilno društvo, mediji, pregovarački tim, ministarstvo, svi možemo o tome da debatujemo. Dokle smo stigli, zašto nismo ta poglavlja uspeli da otvorimo, kada ćemo otvoriti, koja prelazna merila su potrebna i tako dalje. Ali
To, kažem, nije politička tema, Kosovo jeste politička tema. O vladavini prava se sada više govori zbog ovih ustavnih amandmana, ustavnih promjena koje nam sleduju, o slobodi izražavanja, naravno. U stvari, treba pogledati uvek izveštaj o napretku Evropske komisije, šta je tamo napisano, u kojim oblastima smo napredovali, u kojima nismo, u kojima smo čak i nazadovali. A da li su ti, uslovno rečeno, skromni rezultati posljedice našeg pozicioniranja evrointegracija u svetlu činjenice da se očekuje rešavanje pitanja Kosova u narednih 18 meseci? Da li su aktivni rad na evrointegracijama na stand-by-u dok se ne reši Kosovo? Ne, mislim da nije i da ne treba da bude na stand-by-u. Naravno, treba svako da radi svoj posao, zna se šta je čiji posao, ali nema vremenske odrednice. Mi možemo da nagađamo, ili bar ja ne znam koji je rok za postizanje tog sveobuhvatnog sporazuma o normalizaciji odnosa. U nacrtu ove strategije o proširenju taj rok je bio kraj 2019. godine, pa je u finalnom tekstu rok izbačen i ostavljena je ona odrednica hitno. Šta znači to hitno? Da li je to kraj ove godine, početak sledeće? Da li se žuri zbog izbora za Evropski parlament, zbog kasnijeg formiranja nove komisije, kada će prestati mandat i visokoj predstavnici za spoljnu politiku koja moderira briselski dijalog? Ja to zaista sada ne mogu da tvrdim da je to tako, ali da sva ta živa diplomatska aktivnost vodi u pravcu rešenja pitanja Kosova, to svako od nas može da vidi. Idemo sada uživo do Londona. Samit u Londonu prati reporterka N1 Tina Jelin Dizdar. Tina, u kojoj meri je početak samita u senci ostavke ministra Borisa Johnsona, koja se upravo dogodila, i sinoćne ostavke ministra za Brexit Davida Davisa? Pa zapravo, rekla bi, novinar je zatekla ova vijest koja je potvrđena prije nekih pola sata da je Boris Johnson podnio ostavku na ovu funkciju ministra vanjskih poslova. On se ovdje trebao pojaviti oko 18 sati na pres konferenciji. Kako su kazali ovdje britanski novinari, upravo ovaj Zapadni Balkan, odnosno ovaj summit, je bilo njegovo čedo. Doslovno citiram novinare Sky News-a. Dakle, upravo je on bio osoba koja je insistirao i koji je predložio, čija je bila inicijativa da se summit Zapadnog Balkana peti po redu održi u Londonu. Njegova ostavka je došla nakon nekoliko sati, nakon što je također ostavku podnio David Davis. On je u obrazloženju kazao da je nevoljski sudionik onog što se događa u kabinetu Tereze May, i sada se već mnogo špekulira ovde, dakle, ko će biti novi, dakle, ministar vanjskih poslova. Čak se spominje ime Alana Duncana koji bi se trebao pojaviti na konferenciji za novinare. Zbog toga je ovde jako mnogo i britanskih novinara čekaju ovu konferenciju koja, nažalost, na kraju neće biti posvećena Zapadnom Balkanu, čini mi se, nego više onom što se upravo dešava sa kabinetom Tereze May. Dakle, pitanje da li ona može da sve ono što je planirano kada je u pitanju Brexit, kada je u pitanju Evropa, dakle, rokovi ističu, oni su svedeni sada na 3 mjeseca, da li će se moći implementirati. No, ako se vratimo ovom samitu, jedno od pitanja koje su postavljali zapravo sve ovo vrijeme jeste, čak i političar, ali predstavnici na vladini organizacije ovdje na panelu, bilo je kako može zemlja koja je izašla iz Evropske unije, dakle, da govori, da organizira summit. Do sada je odgovor uvijek bio od britanske diplomacije da je upravo Velika Britanija svjesna svoje geostrateške važnosti, geostrateške odgovornosti po pitanju Zapadnog Balkana i da u tom pogledu ostaje snažan i pouzdan partner Evropskoj uniji. Što će se promijeniti, zapravo mislim da ćemo saznati već u narednim mjesecima. Tina, koje su ključne poruke samita kada gledamo iz ugla regiona? Pa zapravo, na ovom samitu 3 su glavne teme u fokusu. To su sigurnost, politika i vanjska politika i ekonomija. S tim da je ponajviše se govori o tim sigurnosnim izazovima za Evropsku uniju, ali i za Zapadni Balkan. Po prvi put na samitu su okupljeni i ministri unutarnjih poslova regiona, koji taj sastanak se održava u drugom dijelu Londona i nedostupan je za medije, no saznajemo da će na ovom sastanku biti potpisana i izjava
o principima razmjene operativnih i obavještajnih podataka. Dakle, govori se o organiziranom kriminalu, korupciji, ali i prijetnjama poput terorizma i onog izazova s koji se posebno susreću sad zemlje Zapadnog Balkana, a to su migrantska kriza, odnosno nelegalne, nezakonite migracije. Inače, danas je summit nekako prošao u ovom panel diskusiji. Prvi dio dana je bio posvećen pitanjima predstavnika nevladnih organizacija koji su ovdje pozvani iz cijelog regiona, koji su otvoreno razgovarali sa šefovima, odnosno sa ministrima vanjskih poslova. Dakle, bilo je različitih pitanja od problema o reformskog puta, od evropskih integracija do Kosova, Makedonije, i bilo je zaista zanimljivih odgovora. No, rekli bi ono, konkretni zaključci, konkretni poruke iz ove ministarske misije koja je u toku, a koja će se uz ostalo baviti i ovim migrantskim pitanjima, očekujemo je na konferenciji za novinare koja je zakazana za nešto manje od pola sata. Tina, koji deo agende je već završen? Šta nam predstoji sutra? Sutra je zapravo ono kruna svega ovoga. Naime, sutra dolaze šefovi vlada Srbije, ispred Srbije Ana Brnabić. Dakle, govorit će se o 4 deklaracije koje bi trebale biti potpisane, deklaracija o nestalim osobama u okviru koje bi trebao biti zaključen i konkretan akcioni plan o nestalim osobama, dakle, koji su načinili i Crveni krst i ostale nevladine organizacije. S druge strane, tu je deklaracija o ratnim zločinima, deklaracija o napređenju bilateralne suradnje i pomirenju, te deklaracija o borbi protiv kriminala, korupcije. Sutra također bit će održan i veliki sastanak, osim naravno tu Bosne i Hercegovine, Srbije, Kosova, Albanije i Makedonije, Crne Gore. Tu su i članice Evropske unije koje su uključene u berlinski proces, Hrvatska i Slovenija, odnosno prije svega Austrija, Njemačka, Velika Britanija, Italija, i svi oni će sutra zapravo biti također na jednom zatvorenom sastanku gdje će razgovarati sa Angelom Merkel. Angela Merkel bi se poslije toga trebala obratiti i medijima. Pretpostavljam da će biti riječ i ovom odnosu nakon ostavke Borisa Johnsona, no Angela Merkel će inače na ovom obraćanju razgovarati sa šefovima vlada, prije svega naravno o Zapadnom Balkanu i o budućnosti berlinskog procesa. To je ono što nas sutra očekuje, a najveće su je pripremljeni prijem, zapravo bit će održan jedan prijem kod princa Charlesa gdje su pozvani šefovi vlada Zapadnog Balkana, gdje će se također govoriti o nestalim osobama, obzirom da je i princ Charles lično angažiran oko ovog pitanja. Tina Jelin Dizda, reporterka N1 u Londonu. Suzana, već ste spominjali na početku ovog razgovora da je jako važno što smo tamo. Danas su ministri spoljnih poslova bili u fokusu i uspeli smo da čujemo zanimljivu izjavu od našeg ministra spoljnih poslova, to je da je berlinski proces i da su ovakvi samiti predstava za javnost. Uvek postoji velika razlika između onoga o čemu se govori i realnosti, na primjer. Uostalom, čemu bi uopšte služile političari? Sa druge strane, znate šta? Svuda oko nas su i različite vrste predstava. Predstava da mi u zemlji koja izlazi iz Evropske unije razgovaramo o evropskim integracijama Zapadnog Balkana. Sve predstave bi trebalo da se završe nečim što je dobro za sve. Moja poruka za medije je, pišite što ćete. Gospođo Grubišić, da li vidite dobar završetak ove predstave? Mislim, kad smo već u ovim metaforama koje je ministar Dačić načeo. Ovo je inače prvi put da je civilno društvo u okviru berlinskog procesa imalo prilike da razgovara sa ministrima spoljnih poslova, što je isto jedna novina koja se desila u Londonu, a i da ne zaboravimo, kao što je vaša koleginica sa lica mesta rekla, da ministri unutrašnjih poslova na drugom kraju grada također prvi put u okviru berlinskog procesa razgovaraju. Da li je ovo predstava ili ne? Ja mislim da nije. Treba stalno razgovarati. Berlinski proces, ako ništa drugo, uspeo u tome da okuplja stalno balkansku šestorku i da sa njima razgovara.
kako oni međusobno, tako i iz Evropske unije, iz ovih sada već 10 zemalja koje su se uključile u berlinski proces sa njim. A da li su ti rezultati adekvatni očekivanjima ili ulaganjima, ulaganjima energije i vremena? Pa verovatno nisu, ali da bi se sve ovo iz ove connectivity agende, iz agende povezivanja izgradilo, te projekte treba dobro pripremiti. To isto traje godinama. Ne možemo da očekujemo da će se taj autoput do Prištine završiti juče, jer berlinski proces je počeo 2014. godine. Ali pretvaranje čitavog ovog regiona u jedinstvenu ekonomsku oblast, zajedničku ekonomsku oblast, je takođe jedan od velikih uspeha. Tako da ja ne bih otpisivala ovu i slične inicijative. Šta bismo, da nije bilo berlinskog procesa posle prijema Hrvatske, recimo, ne bismo razgovarali ni u Sofiji, ne bi ničega između bilo. Ja samo stalno ponavljam da sve to ne može da bude zamena za proširenje, ali kao dopuna je berlinski proces odigrao, a nadam se da će i u buduće igrati značajnu ulogu. Hvala vam. Bila je ovo tema dana u kojoj sam o petom samitu Zapadnog Balkana u okviru berlinskog procesa u Londonu razgovarao sa generalnom sekretarkom Evropskog pokreta u Srbiji Suzanom Grubješić. Ostanite uz Dan uživo, uskoro smo ponovo sa vama.